Poštovani gledaoci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić izjavio je da je telefon supruge napadača na srpskog žandarma koja je locirana u Crnoj Gori na veštačenju u Srbiji, kao i da će odluku o ukidanju crvenog nivoa bezbednosti doneti sutra nakon analize bezbednosne situacije. Dačić je rekao da istraga ide u pravcu samog terorističkog napada, kao i u pravcu sagledavanja stanja sa onim osobama koje su prepoznate kao vehabije. Ministar je naveo i da je pretresom određenih lokacija pronađeno oružje, kao i emblemi i zastava Islamske države. Kada je reč o supruzi napadača, Dačić je novinarima rekao da je iz iskaza koji je dala crnogorskoj policiji utvrđen tačan motiv terorističkog napada ispred izraelske ambasade u Beogradu. Njeno ime je Besa i ona je rekla da je u 10 sati i 50 minuta, odnosno u 10 minuta pre nego što je njen suprug počinio teroristički napad, on njoj poslao video poruku u kojoj govori da se nalazi u autobusu koji ga vozi u Dženet. Sporazum o slobodnoj trgovini između Srbije i Kine stupio je danas na snagu i njegov cilj je omogućavanje preferencijalnog pristupa kineskom tržištu za proizvode srpskog porekla. Povlašćeni pristup proizvoda srpskog porekla tržištu sa više od 1,4 milijarde stanovnika stavlja kompanije iz Srbije u mnogo bolji položaj u odnosu na kompanije iz Evrope i okruženja i trebalo bi da dovede do značajnog povećanja izvoza, proširenja investicionih i proizvodnih kapaciteta u našoj zemlji, ali i povećanja konkurentnosti kao i jačanja sveukupne privredne aktivnosti. Sporazum sa Kinom odnosi se na oko 20.000 artikala, a odmah bez carina moći će da se izvozi oko 60% njih. Ministar unutrašnje i spoljne trgovine Tomislav Momirović izjavio je danas povodom početka primene sporazuma o slobodnoj trgovini sa Kinom da je to velika stvar za budućnost srpske privrede i da nas tek čeka veliki posao. Momirović je na predstavljanju sporazuma poručio da Srbija ostaje na putu izgradnje čeličnog prijateljstva sa Kinom. Ovo je velika stvar za budućnost srpske privrede, ali nas tek čeka veliki posao. U pitanju je tržište od 1,4 milijarde potrošača. Za našu zemlju je važno da ima razvijenu mrežu sporazuma o slobodnoj trgovini, to je instrument za pristup većim tržištima, kazao je Momirović. 67-godišnja žena iz Aleksinca zadobila je ozbiljne povrede pošto joj je izujedala svinja i u urgentni centar u Nišu primljena je sa više ujednih rana u predelu lica, glave, ruke, noge i grudnog koša, kao i sa povredom oka, preneo je danas RTS. Kako se navodi, ženi je konstatovano i više preloma, među kojima i jednog pršljina i rebra. Žena će posle procene lekara verovatno biti vraćena u Aleksinačku bolnicu. Danas je na lokaciji Kopito u Staroj Pazovi uspešno realizovana akcija prikupljanja ambalaže od pesticida koja je imala za cilj pravilno zbrinjavanje opasnog otpada, ali i očuvanje životne sredine. Veliki broj građana i poljoprivrednika doneo je ambalažu kako bi bila adekvatno reciklirana i uništena na ekološki prihvatljiv način. Ova inicijativa obuhvatila je više lokacija u našoj opštini kako bi se što većem broju građana omogućilo da pravilno odlože ambalažu od pesticida. Pa je pored Stare Pazove otpad sakupljan i u Surduku, Belegišu, Starim Banovcima, Novoj Pazovi i u Golubincima. U narednom periodu akcija prikupljanja pesticidnog otpada biće sprovedena u Vojki i Krnješevcima u kojoj će građani biti obavešteni. Danas je počela kupališna sezona na pazovačkim bazenima i već i pre 10 sati od kada se otvara bila je velika gužva posetilaca koji su čekali da kupe ulaznice čija se cena nije menjala u odnosu na prethodne godine. Od 10 do 15 časova odrasli će plaćati 300 dinara, posle 15 časova 200, dok je za decu do 7 godina ulaz besplatan, za decu od 7 do 18 godina dnevna karta košta 150, a posle podne 100 dinara. Sezonska karta za odrasle košta 5.000, a za decu 2.000 dinara. U susret novoj sezoni javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Stara Pazova je postavilo 200 novih ležaljki i suncobrana, a također su ofarbali mostiće i fugovali pločice, rekao je Đorđe Olujić, zamenik upravnika bazena. Kontrola vode će se vršiti redovno, a na bazenima su spasioci kao i obezbeđenje koje će voditi računa o bezbednosti posetilaca uz ekipu dežurne službe hitne pomoći.
Velike vrućine utiču na sve ljude. Iako su neke osobe u većem riziku od narušavanja zdravlja za vreme toplotnih talasa, sunčanica i toplotni udar mogu da se dese svima. Zato je važno da poštujemo određena pravila, ali i umemo da prepoznamo simptome, upozorio je dr. Tomislav Trećakov iz Doma zdravlja Novi Sad. Sunčanica nastaje pri dužem izlaganju suncu, naročito otkrivenih delova tela, odnosno glave. Dolazi do jakih glavobolja, koža postaje suva, temperatura se povećava i može doći do vrtoglavice, nemira, zujanja u ušima, mučnine i povraćanja, poremećaja vida, a u najtežim slučajevima i do gubitka svesti. Između sunčanice i toplotnog udara postoji određena razlika. Do toplotnog udara može doći i bez izlaganja suncu, recimo boravkom u zatvorenim prostorijama, gde je povećana temperatura i vlažnost vazduha i nema klimatizacije, objašnjava Trećakov. Prvi ansambl Kuda mladost iz Nove Pazove je ovog vikenda učestvovao na Vidovdanskom festivalu u Brčkom u Bosni i Hercegovini, dok su članovi najstarijeg dečijeg ansambla bili učesnici Međunarodnog dečijeg festivala u Banja Luci. Oni su gosti ansambla narodnih pesama i igara Mladost Zalužani, koji su prošlog vikenda bili učesnici festivala u Novoj Pazovi. Srpski teniser Dušan Lajović nije uspeo da se plasira u drugo kolo Wimbledona, pošto je danas u prvom kolu poražen od Bugarina Grigora Dimitrova 6-3, 6-4, 7-5. Meč je trajao 1 sat i 45 minuta. Dimitrov je 10. teniser sveta, dok je Lajović 56. na ATP listi. Ovo je bio 4. međusobni duel srpskog i bugarskog tenisera, a 3. trijumf Dimitrova. U Novoj Pazovi predviđena je gradnja stadiona sa natkrivenim tribinama na mestu sadašnjeg koji koristi fudbalski klub Radnički, piše Novosadski dnevnik. Opština Stara Pazova raspisala je ranije tender za projektante novog kompleksa, s tim da je procenjeno da će izrada tehničke dokumentacije za izgradnju sportskog objekta i terena koštati oko 8,3 miliona dinara bez PDV-a. Kako se iz projektnog zadatka objavljenog na portalu javnih nabavki može primetiti, planirana su dva fudbalska terena, centralni i pomoćni za trening. Kapacitet tribine je 379 mesta, od čega je 15 u VIP loži. Osim prostora za gledaoce u sklopu tribina, koji će imati dva nivoa, predviđeni su i prateći sadržaji. U prizemlju će se, kako je objašnjeno, nalaziti prostor za gledaoce poput kafea, te svlačionice i sanitarije za goste i domaće, prostori za sudije i delegate, kao i sala za sastanke i tehničke prostorije. Na drugom nivou nalazit će se restoran sa pratećim sadržajem i VIP prostorom, kao i mokri čvor. Sa odabranim projektantima biće zaključen ugovor na 12 meseci, pa se može smatrati da je to ujedno i rok za završetak tehničke dokumentacije neophodne za gradnju novog stadiona, što podrazumeva izradu projekta, nacrta i procenu troškova. Sutra sparno i nestabilno sa uslovima za vremenske nepogode. Velika količina padavina, lokalna pojava grada i olujni vetar u oblasti najintenzivnijih padavina. Najviša dnevna temperatura sutra biće oko 22 stepena, odnosno biće u padu za oko 10 stepeni u odnosu na današnji dan. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri.